U naselju Dubočica na terenu kod hrama Svetog Simeona Mirotočivog na inicijativu mesne zajednice Milentije Popović održan je prvi festival fudbala. Festival ovakvog karaktera je prvi put održan u Leskovcu. Timovi su bili sastavljeni od momaka i devojaka, a nadmetali su se u četiri discipline. Precizni šutevi, brzo driblanje, žongliranje i šutiranje penala. Ovo takmičenje otvorio je pomoćnik gradonačelnika Leskovca Milan Stojković. Ovako osmišljeno fudbalsko takmičenje sa svim svojim specifičnostima dokazuje da su Dubočica i Leskovac pre svega mesto mladih i kreativnih ljudi, da su mesto najvatrenijih navijača i ljubitelja sporta, da su Leskovac i Dubočica jednostavno Srbija u malom. Zahvalio bih se od srca svim učesnicima i učesnicama, svim sponzorima, a sada momci i devojke, stanovnici Dubočice, dragi gosti, uživajte u onome što fudbal na prvom mestu jeste. Uživajte u igri. Prvo mesto osvojila je ekipa fudbalskog kluba Dubočica 1, drugo mesto pripalo je kadetima fudbalskog kluba Sloga, a treće ženskom fudbalskom klubu Lavice.